Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala počinje govoriti u ovoj suri o jednoj temi, a to je za vrijeme Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam muslimani kada su došli u Medinu. U Medini je bilo nekoliko plemena židovskih, pa su oni imali jednu metodu čudnu, interesantnu, putem koje su željeli da zastraši muslimane, da ih učini da se ne mogu opustiti, da ih zastrašuju i tako dalje. O čemu se radi? Kada bi naišao musliman, oni bi se zajedno okupili i kao da se došaptavaju, kao da će mu nešto nauditi. Subhanallah, pogledaj. Ne da ti da živiš normalno, ne da ti da se opustiš, ti kada ideš ulicom, oni se strkaju zajedno da ti ne čuješ i kao oni se nešto došaptavaju, a insan ko insan, dok vidiš da ljudi se nešto došaptavaju, nešto o tebi kriju, nešto mogu da ti nešto naudi. Pa je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zabranio takav način ponašanja, takav način zastrašivanja vjernika. Pa je o tome mnogo ajeta objavljeno u suri Al-Mujadele. Kaže uzvišeni Allah, أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Zar ne znaš da Allah zna šta je na nebesima i šta je na zemlji? O Muhammede, zar ne vidiš, zar ne znaš da Allah Đelešanhu zna šta je na nebesima i šta je na zemlji? Općenito, apsolutno, uzvišeni Allah zna sve. E sada dolazi taj moment, pa kaže uzvišeni Allah, nema tajnih razgovora među trojicom, a da on nije četvrti, niti među petoricom, a da on nije šesti, ni kada ih je manje, ni kada ih je više, a da on nije s njima, gdje god oni bili. On će ih na sudnjem danu obavijestiti onome što su radili, jer Allah sve dobro zna. Kada su trojica došaptavaju se, uzvišeni Allah, juče smo rekli, svojim znanjem je sa njima, čuje šta govori. Uzvišeni Allah svojim bićem je iznad sedmog neba, iznad arša, uzvisio se. Ali svojim znanjem, svojim vidom, sveobuhvatnošću, nadzorom, on je s njima. Bilo ih malo, bilo ih puno. Ovdje je naveden primjer broja 3 i broja 5, ali bilo manje ili više, uzvišeni Allah vidi, uzvišeni Allah čuje, bez obzira što se ljudi došaptavaju, Allah čuje. Allah zna šta ti u srcu, Allah zna šta ti u mislima, a da ne zna ono što govori kada čovjek tiho govori. Pa kaže uzvišeni Allah, nema tajnih razgovora među trojicom, a da on, Allah, nije četvrti, niti među petoricom, a da on nije šesti, nikada ih je manje, nikada ih je više, a da on nije s njima gdje god oni bili. On će ih na sudnjem danu obavijestiti onome što su radili. Doći ćete na sudnji dan, pa će vas on obavijestiti onome što ste se došaptavali i ono što ste radili. Zašto? Wallahu, inna Allahe bi kulli shay'in alim, doista Allah sve zna. Odmori se u životu, uživaj u životu, spoznaj činjenicu da Allah sve zna. Ako radiš dobra djela, ljudi to ne vidi, a radiš i radi Allaha, pusti, uživaj. Zna uzvišeni Allah, zna on šta je u tom srcu da ti to radiš radi Allaha. Ljudi nisu vidjeli, nisu te uslikali, nisu te pohvalili, nisu te priznali, nisu te uvažavali, pusti. Inna Allahe bi kulli shay'in alim. Allah sve zna. Zna ko te voli, a zna ko te mrzi. Zna ko je licemiran prema tebi. Zna ko ti želi uspjeh u životu. Zna ko se raduje tvome padu i tvome neuspjehu. Zna. Zato se prepusti uzvišenom Allahu.